Otvaram 87. sednicu opštinskog veća. U Knjaževcu je održana 87. sednica opštinskog veća kojom je predsedavao predsjednik opštine Milan Đokić. Razmatran je predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Knjaževac za 2023. godinu, kao i predlog rešenja o otvaranju aproprijacije u budžetu opštine Knjaževac za 2024. godinu za izvršavanje rashoda i izdataka u vezi organizovanja manifestacije Miholjski susreti sela. Na 87. sednici većnici su usvojili i predlog odluke o ustupanju pokretnih stvari radi obavljanja komunalne delatnosti, upravljanja komunalnim otpadom i usvojili plan postavljanja urbane opreme na javnim površinama na teritoriji opštine Knjaževac. Jednoglasno usvojen je i predlog rešenja o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve, kao i odluka o izmeni i dopuni finansijskog plana opštinske uprave Knjaževac za 2024. godinu.